Sat i 37 minuta gledali ste plan djelovanja od preko 100 tačaka. Ko je gledao? Predugo jeste. Ali razlog zašto je to tako prezentirano jeste isključivo činjenica da ne bude, evo, Mines predložio 20 tačaka, kao čitajte one ostale. Pokazali smo, prezentirali smo u video prezentaciji tih preko 100 tačaka. Završili smo to sa, recimo, Tuzla slobodna od 5G mobilne mreže, još uvijek to nije ispitano, ne želimo da riskujemo zdravlje bilo koje građanina, kada budemo sigurni, ako budemo sigurni, tada da, do tada ne. Evo i ukidanje zloglasnog Marka na Marku, to je u Tuzli vrlo nepopularno. Traže ljudi da plate pola, a pola će grad da bi uradili vodu, infrastrukturu koja je potrebna za grad, put, kanalizaciju, rasvjetu. A onda se dešava da godinama ljudi uplate te novce, a ne realizuju. Ružno je to. Ružno je uopšte naplaćivati to Marka na Marku i to će biti ukinuto. Nema uslovljavanja. Dakle, neko ima da plati, neko nema i ako nema, nećeš imati ništa. To je diskriminacija. To je krivično djelo. I završila se ta prezentacija aplikacijom za kontrolu vanrednih izbora gdje ćemo pokušati da spriječimo krađu. Kažem pokušati. Nikad ništa nije sigurno. Ali uradit ćemo sve što je moguće da ne dozvolim da ukradu na ovim izborima i neću ukrasti. I putem aplikacije gdje će svi posmatrači imati mobilnu aplikaciju koja će biti uvezana direktno na mojoj web stranici i gledat ćete uživo kako se unose rezultati. I zadnja tačka jeste politička karijera bez bilo kakvih nezakonitosti kao garancija za buduće djelovanje. Dakle, tih preko 100 tačaka, garancija svega što sam uradio u proteklih 30 godina kao političar Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, kao najaktivniji vijećnik preko 20 godina gdje sam radio za svaku sjednicu oko 78 do 80, tako su oni govorili, posto vremena, odnosno na sve vijećnike, po svakoj tački diskutovao, analizirao, predlagao, kritikovao, nudio rješenje ili slično, borio se protiv ovih vlasti, garancija je da nikada do sada ništa ne bilo nezakonito. Šta je danas? Danas je nastavak, pošto imamo program od preko 130 tačaka, nema logike da ostanemo samo na onih 100. Sve je to prezentirano na web stranici Minesba, na mojim Facebook stranicama, YouTube kanalu. Imate mogućnost da pogledate i u PDF-u svih preko 130 tačaka programa, plana djelovanja nečega što je relativno jednostavno uraditi. Sa malo novca za vrlo kratko vrijeme, plus kapitalni projekti, gdje trebamo više novca, ali to je moguće u saradnji sa višim institucijama vlasti, treba zatražiti sa Evropskom unijom i tako dalje. Danas je nastavak, dakle nastavak ovoga, što je otprilike u ovom, evo najkraćem, to je taj plan djelovanja, pa eto, trebalo sjest napisati ovo. Zamislite da vas pitam, evo recimo, ili da vas neko pita, šta je to po vama što u tu znevalja? Pa hajde nabrojite. Evo ja sam nabrojao 130 tačaka, preko. Plus preko 10 kapitalnih projekata. Otkud to meni, otkud ja to da znam? A nije baš jednostavno. Zato što imam to iskustvo koje nema niko. Znam šta su u gradu Tuzla problemi. Znam zašto ti problemi nisu riješeni. I znam kako ih treba riješiti. To je suština svega. I zato sam mogao napisati bez ikakvih problema preko 130 tačaka. Idemo da kažemo šta je. Biće vremena, kasnije će biti dodatnih prezentacija onoga što treba u Tuzli da se uradi. Vidjeli ste da sam na terenu stalno sa građanima. Sve ovo što smo pričali da je loše u gradu, u ovom planu djelovanja u stvari ne govorimo o loše. Govorimo što treba uraditi, a u video prilozima koji su svakodnevno predstavljeni vama, evo gotovo već ide preko mjesec dana, snimili smo ih, ići će do izbora. Svaki dan. I posle izbora, ali sa promjenom narativa, u smislu da ćemo pokazivati šta smo to sve riješili, što smo tih, evo, mjesec, dva, tri pokazivali kao loše u gradu, direktno, činjenično s terena, kako bi pokazali da, recimo, neka se ljudi kogo hoće, najgradonačelnik koji je dobio nagradu i potrošio milijardu maraka za svoje 22 godine gradonačelnikovanja, je ostavio za sebe nasljeđe lošeg grada. Vidjeli ste u video prezentacijama sve. Ništa nisam slagao. Direktno građani govore, imate priliku da pogledate direktno na terenu. Šta smo vidjeli, snimili i vama prezentirali.
Evo, krećemo. Ove tačke nisu ni bile nikada poredane po nekakvom prioritetu. Sve je prioritet. Negdje nemate kante za smeće, prioritet gdje ću baciti smeće. Šta, nosat ću sa sobom, pa ću kasnije baciti negdje ili ostaviti u džep. Šta? Kanta za smeće mora postojati. Dakle, 105 tačka. Postavljanje novih i sanacija postojećih kanti za odlaganje smeća. Devastirane su. Mnoge nema ih, negdje imate samo šipke. Kante nema. Negdje imate kantu, nečistice. I onda je to onako ružno, ruglo, što bi rekli. Neće ga biti. 106. Smanjenje naknade za održavanje vodomjera za stanare kolektivnih stambenih objekata. Imate situaciju da imate, recimo, zgradu sa 50 stanova. I imate jedan vodomjer. Jer logika da svih 50 ljudi plaća 50 kao da ima vodomjera. A samo jedna, nije logika, nije normalno. Treba to urediti, ako to nekakav veći promjer, ako treba veća cijev da bude promjera tog fi nekakvog vodomjera, pa može se reći, dobro, nećete plaćati jedan, ali nešto ćete prilagoditi jer je 50 vas. A ne 50 ljudi da plaća kao da ima 50 vodomjera. 107. Pojačati aktivnost na realizaciji kućne zdravstvene njege. Imamo sada stanje da je dosta ljudi u lošem zdravstvenom stanju. Bolesni su, teško se kreću, stariji su, penzioneri pogotovo, pa i mlađi neki. Šta sad, ne može izaći napolje? Kako da dođe do lijeka? Negdje postoje i ambulante, negdje postoje i apoteke, ali kako doći do tamo? Moramo to promijeniti na način da koristimo primarnu zdravstvenu zaštitu, dakle dom zdravlja, da ide po kućama, da obilazi. Radi oni sada kada je potrebno, kada pozovete dođe ljekar, pa vas pregleda i slično, ali treba postojati tim koji će dolaziti pomoći vam da nabavite lijek. Da ako treba nešto da se kupi u trgovini ili slično, moramo se brinuti za ljudima koji nisu u mogućnosti se brinu sami o sebi. Pokazalo se to kao vrlo potrebno, pogotovo kada su nas zatvarali, kada penzionerima nisu dali da izađu. Na to izađu napolje, a morate živjeti od čega. Jel ovo malo penzije što dobiju. Biće dakle ta praksa, saradnja doma zdravlja, gradskih apoteka, to su sve naše javne zdravstvene ustanove, u cilju obezbeđenja adekvatne usluge građanima. Kad mogu ovako mnogi naručiti, svašta nešto sjedi kod kuće, pa razne one usluge, na kućna vrata vam donesu šta god hoćete, e, ovo treba da bude da se brinemo o zdravlju ljudi, da na kućna vrata dobiju ono što im je potrebno, ne samo ljekarsku pomoć, nego i lijek, pa i sve što nije u mogućnosti sam da nabavi. 108. Razvijanje seoskog turizma poticajima maloj privredi. Ajde, i za poljoprivredu i privredu. Ovdje imamo situaciju da ljudima možemo pomoći. Brojne su lokacije u gradu Tuzla, gdje imamo mogućnost da nekome damo mali poticaj, da privređuje sam sebi. Mi sad pravimo nekakve mega komplekse u smislu, evo, Ilinčica, pa hajde da mi idemo tamo. Ok, stoji, da. Ali razna mala poljoprivredna dobra ili privredna dobra ili kućanstva gdje možemo doći imati nekoliko stolica, nekakve, evo, za djecu primjerene sadržaje, ulje ili slično, da se može izaći, da ne mora to biti sve na mjestu. Neko želi da dođe negdje gdje ima 10-20 ti takvih stolova, 5, nije važno. Neko želi da vikendom kad izađe, nema vikendicu da izađe negdje da kaže, odo imam 50 mjesta da izabere. A ne samo jedno te isto. Nije ni to ono što nam treba. Dakle, dajemo ljudima da zarade, a i nama priliku da možemo negdje otići, da će to biti povoljno, zanimljivo, šetnje, rekreacija, zabav, relaksacija, ako da sjedimo, gledamo u nebo, u lišće, ako nema lišće, u sinje, šta god da ima, nije važno, sjedimo, relaksiramo se. 109. Snižavanje cijena ulaza na Panonska jezera. Nije to baš ni jeftino. Relativno, jest, relativno. Dođete sami, pa nešto kažete, ok. A kad dođete porodično, supruga, pa dvoje, troje djece, pa još kad bi došao punac, punica, mati, pa, otac, svašta, nešto, ode to puno para. Jeftinije ispadne otići na Jadran, da ne govode doći na Panonsko jezero. Dakle, mora se ići ka regulaciji cijena na način da to bude primjereno standardu ljudima koji nemaju. Da mogu doći. Pogotovo kada dolaze ovako porodične posjede ili zajedničke grupe. Da se definiše cijena koja bi bila jasna, poznata. Ako treba i subvencijama grada, možemo to riješiti.
110. Primjerena raspodjela javnih prihoda. Znamo da kod nas nisu uspjeli, neki su malo pokušavali, pa ništa nisu uradili. I su bili dovoljno agresivni. Raspodjela javnih prihoda prema opštinama i gradovima je neprihvatljiva. Mizerna, minimalna, pogotovo status grada ili neke opštine koja ima nekakvih 15.000 stanovnika, ali 10 puta više grad. Isto primjer. Dakle, po tom procentualnom iznosu, to je nedopustivo. Idemo u kampanju, ja ću inicirati, ako budem gradonačelnik, ostale načelnike, gradonačelnike u federaciji, da dobijemo novac. Primjeren, koliko nam treba, a ne da se gore razbacuju ovi iz kantonalnog, federalnog, državnog nivoa, da povećavaju sebi porednih 500 maraka, još plate po 1000 maraka, što je sad aktuelno. Da rade šta hoće, da troše nevelice novac, pogotovo sad što ga ima, evo milijarda i 300 miliona maraka je više nego prošle godine uzeto od PDV-a, zato što vlast profitira na visokim cijenama svega i svačega, e pa to će doći u grad Tuzla, doći i ostale gradove i opštine. 111. Saniranje opasnih klupa sa zahređalim oštrim vicima. Nije normalno da imate situaciju da dođete, sjedete na klupu, da dozdo vijak, zahređao, oštar, odmah bolest, tetanus. Nema ni onih antitetanusa, teško ga je nabaviti skup, nema to da vi dobijete, pa ja vam kupiti to. Ljudi su išli u Srbiju da se zaštite da, kada imaju povredu. Što da rizikujemo? Je li normalno da vijak u klupu zavrćete od dozdo prema gore? Pa nije normalno, to uvijek se zna od dozgo prema dole. I ako nešto zafali, otkine neko ili bilo šta da se ne možete ubost, povrijediti, poderati na tome. Dakle, prezentirao sam. Brojne stvari smo već prezentirali u video projektima koje ste imali priliku da vidite, ali ovo je zato da više toga neće biti. 112. Postavljanje nove saobraćajne signalizacije na kritičnim mjestima. Evo imate situaciju, idete južnom magistralom, prolazite pored džamije Kraljeve, tri trake i logika stvari, idete desnom trakom, desnom se trakom vozi. Sve su ostale trake za obilaženje, obilaženje ili slično. Možete vi voziti, a se zna, vozi se desnom trakom. I vi u vožnji desnom trakom kad idete u onoj krivini, idete na bankine. Nigdje oznake da te desne trake više nema u saobraćaju. Da se morate prestrojiti u lijevu traku. Ima takvi dosta situacija, crnih tačaka u Tuzli, na obilježenih, gdje ljudi mogu stradati, stradaju i non stop vidite da je bankine poprave, neko ih razvali. Uništi svoj auto, zato što čovjek vozi normalno, mrak, magla. Vozite svojom desnom stranom, vidite cesta s druge strane, normalno ide dalje i naletite na bankinu. Sradat, poginuti neko može. 113. Sačinjavanje karte minskih polja na području oko Tuzle. Trebalo bi objašnjavati šta? Što čovjek kaže, kakve to veze ima? To će ti minska karta minskih polja. Treba. Evo govorimo o tim poticajima, privrednim društvima, nekakvim mini prostorima za relaksaciju. Pa govore i ovi naši iz vlasti, hoće oni da sjede po Majavici, negdje imate šetalište ili slično. A gdje su obilježena minska polja? Mogu primjer jedan. Bio ja s prijateljem. Odvede me prijatelji, obavio nekakvu vikendicu. Hajde na Majevci. Ok. Lijepo, onako malo, ništa prizemno. I hodali mi i šetili oko te vikendice. Dođe me na drugi put, nešto mi dao da dovezemo taj prijatelj tu, s drugim prijateljem. I čovjek stade, ne može da vjeruje. Vikendica u pol minskog polja. Ničija zemlja, razgraničenje i s jedne i s druge strane mine postavljale. On postavlja u mene, odvao me do rovova odmah, nisam vidio, ušao bi tu. Rove bi bilo. I nije označeno, nikakve oznake nema. Čovjek je pokazivao gdje on mine stavio. Ništa nema, šuma, slobodno možete da se krećete. Minirano, nije deminirano. Nema oznake. Je li to normalno, da pogine neko? Karta minskih polja mora postojati, mora biti označeno svako minsko polje. Ne smije se dozvoliti neko strada. To sam stalno govorio na vijeću, nikad nije briga, baš je briga. Šta? Ko je ajbed ovak, kaže? Ko da je nešto bitno? Ko što nisu bitne rubne mjesne zajednice, pa ni urbane mjesne zajednice naselja, nije bitno pogotovo šuma, hajde, kako voli šta je. Mina, bit će.
dok se nočiste kako ljudi hodaju pa stradaju. E, neće to biti. Označeno, a dalje idemo u deminiranje, što bude moguće tražiti, insistirati da se deminira. 114. Termin za konsultaciju poslanika gradskih organa, ustanove i preduzeća sa gradonačelnikom. Već sam govorio, tamo neka tačka, pogledajte. Termin će biti redovan za konsultacije građana sa gradonačelnikom. Do sad to nije bilo, evo, 22 godine. Imate mogućnost da dođete, kaže, ima neki problem. Drugačije kad to čujem ja kao gradonačelnik ili neki gradonačelnik. I onda uzmete službu, rješavate. Ili sjedi sa mnom pomoćnik. Tamo su svi šefovi gradonačelnika nazvani pomoćnici, one veze. Treba to. Ljudima treba razgovor i prije ćemo rješavati brojne stvari. Biće i aplikacija da posjetim za one prethodne tačke gdje ćete moći putem interneta odmah upisati što ne valja. Slobodno, otvoreno, da svi vide. Nema cenzure. Svaka čast uradili se dobro ulica, pogledajte šta je sobe, pa sliku stavite. Pa nema reći, nismo znali. E sada hoću da imam i da imamo konsultacije sa uposlenicima gradske uprave, javnih ustanova, preduzeća, a da niko ne mora znati za to. I da šefovi ne moraju znati da je neko došao. Hoću da ja znam. Šta to ne valja? Šta treba poboljšati? Ima brojne okolnosti gdje ljudi zovu me. Kaže, može se uraditi ovo bolje, ali neće. Kaže, šef da čuje. Kaže, šta pametuješ? Dobro je, kaže, šuti, budi zadovoljan. Hoću da ljudi dođu, da razgovaraju, da ukažu na probleme. Ako imam mobinga, hoću da znam, pa da razgovaram, da rešavam to. Ja neću dozvoliti kršenje ljudskih prava, bilo koga. Od kad postojim, borim se za pravdu i protiv kršenja ljudskih prava. Tako će biti. 115. Smanjenje jačine LED reklamni displeja na ulicama tokom noći. Vidjeli ste kad prođete kroz grad, lijepo ne LED displeje, reklame, slično. Zamislite kako je preko puta onim ljudima koji žive preko puta tih LED panova. Pa to non stop lice. Pa ovako ono, pa ovako ono, pa ovo, pa nešto brže. Pa. Epilepsiju dobiti od toga. Pa to je zabranjeno. Oni su montirali te LED displeje sa istim intenzitetom i tokom dana i tokom noći. Kad vozite vozilom, ne vidi se, gotovo zaslijepi. A kamo li tim ljudima kako je koji žive u tim kućama? Džaba vama zavjesa, zastor, bilo šta. To blica non stop. To se mora smanjiti. To ne može biti tako. Ako ne znaju i nemaju mogućnost da stavi na 10% noći osvjetljenje, mijenja ga. Nema dozvoljavanja da nekome ugrožavamo zdravlje, da neko dobije epilepsiju, da neko se izluđuje zbog toga što neko neće da uradi nešto što mora. Dakle, i to će biti riješeno. 116. Neometano korištenje bus stajališta. Čuj, neko bi rekao, što će ova tačka? Kako neometano? Pa mora biti valjda neometano. Šta, valjda imam pravo doći na autobusko stajalište, ući u autobus, izaći? Naravno da, ali ne samo autobus, nego u taksi vozilo. Taksisti imaju odobrenje za javni prevoz putnika. Isto kao autobus. Nikakve razlike nema. Zakon tretira jedno i drugo isto. I vidjeli ste i viđali ste kako policija zna stojati na onim autobuskim stajalištima i ne dozvoljavati taksistima da stanu. Mislim, ugrožavanje stane nekad prije, nekad poslije, nešto strepi, hoće li mu doći policajac da ga kazni ili slično. Sada je to manje jer sam ja vrlo radikalan bio dok sam bio u vijeću. Bukvalno sam zaprijetio krivičnom prijavom načelniku policije. Vidim li policajca da maltretira bilo kojeg taksistu ili građanina time što mu onemogućava da stane na autobuskom stajalištu, ispusti putnika i da primi putnika, naravno i da ide dalje. Da ih ne maltretiraju. I uspio sam. Ali počesto vlastima naopadne da ponovo to iniciraju, kažu to su gradska stajališta samo za autobus, nema tu šta taksi da stoji, ima pravo puno kao autobus i ovo je, dakle, ova tačka je da tog više nikad ne bude u Tuzli. Se više nikad niko ne smije usuditi da maltretira bilo koga, pa i na ovaj način. 117. Adekvatno obilježavanje svih blagdana i praznika. Foli nam te praznične atmosfere. Uređen, lijep, osvijetljen, ukrašen grad. Ne košta to puno. Malo živaca, vremena, neko bi rekao dok to se postavi. Pa ne mora se to ni skidati uvijek. Nek stoji, palit ćemo kad bude trebalo. Moramo poštivati jedne druge, širiti tu toleranciju. Tuzla jeste poznata po multikulturalnosti, a prezentirat ću, nadam se da ćete htjeti pogledati, 30 tačaka pored ovih, svega onoga protiv čega sam se borio, da bi sačuvali grad ovaka kakav jest. Imaćete priliku da vidite dokaze, činjenice. Nisu se one borili za multikulturalnost, nisu se borili ni za antifašizam.
Vrlo često sam ja ovu vlast zvao anti-antifašistička vlast. Oni su ukinuli i antifašističke ulice, obilježavanja. Ukinuli su 2. oktobra za slavije kao grad Tuzle. Nisu dali da se Titova bista postavi. Postavljali su fašističke ulice Hitlerovom oficiru, Pavlićevom ustaškom načelniku. Dali su ulice u čast. Upravo ovi, da, SDP. Jeste li dobro čuli? Upravo oni. Imaćete priliku da pogledate 30 tačaka. Nekada sam je zvao hronologija zla SDP-a. Sada će biti u stvari protiv čega sam se morao boriti 30 godina da bi sačuvali Tuzlu ovakva kako jeste. Nisu to oni radili. Danas oni diče i multikulturalnošću da su oni čuvali antifašizam. Nisu. Oni su upravo djelovali protiv toga. A kada smo se uspjeli izboriti, pa ukrili te fašističke ulice i sve ostalo što smo radili u Tuzli, protiv čega smo se morali boriti, onda su oni uzimali to sebi, kao oni su to radili, su imali medije, mogućnost da to rade, a mi smo ostali po strani. Zato nam treba. Pa i ova okolnost što imate sad da slavite Novu godinu na otvorenom u Tuzli. Pa, mi smo to. Borili se, izborili, inicirali, tražili, ubjeđivali i uspjeli. Nisu oni to htjeli. Što će to nama kada? Šta to mi? Idu kući slavi i ajde. Idemo dalje. 118. Vraćanje naziva Radio Tuzla i TV Tuzla. Koliko vas zna da je Radio Tuzla 53. osnovana, prva lokalna stanica u Bosni i Hercegovini, u Republici BH, bivšoj državi. To je Tuzla. Radio Tuzla. Jel vas zna i zna vas sigurno masa? Nema Radio Tuzla. Oni su to ukinuli. Nema ni TV Tuzle. Šta mi od Tuzle imamo? Šta je identitet medijski Tuzle? Kao što imate Radio Sarajevo, TV Sarajevo, Radio TV Bihać, ovaj, buži ovakav, onakav, nema gdje nema koje stanice. 100, 200, 300 stanice imamo sad u Bosni. Sve imaju svoju regionalnu odrednicu. Kanton ima, federalna televizija, BHT, državna. Samo u Tuzli imamo, mjesto Radio Tuzla, TV Tuzla, Tuzlanska televizija, imamo RTV 7. Gdje nam neko objasni, kakve veze ima s Tuzlom RTV 7? 7. Šta znači za Tuzlu broj 7? Možete mi objasniti. Može neko tamo gledati nekakve mitove, tantavice, svašta nešto, pa neko da nije baš dobar, pa da mu naumpadne nešto, da on to nešto sedmica, nekakav simbol, kakve veze ima? Sedmica, 1, 2, 3, svaki broj je broj. To nešto neko gata, pa pravi tam sedmicu, napravi. Dakle, ništa mi nećemo, inicirat ćemo. Inicirati vraćanje naziva. Pozvat ćemo i vas da učestvujete. Jeste li za da vratimo naziv Radio Tuzla? TV Tuzla, Tuzlanska televizija, kako god. A regionalno da imamo mogućnost da i kroz to reklamiramo Tuzlu. Kad pogledate tamo one programe razne, pa razne televizije, tu reklama grada. Mi ne imamo toga. U nas ne postoji ništa vezano za Tuzlu. U medijskom smislu. 119. Obnavljanje rada Fronta Slobode 7. novembra 1943. godine. Dakle, 1943. Nakon što je Tuzla 2. oktobra bila najveći oslobođeni grad u porobljenoj Europi, kada je Hitler držao sve pod okupacijom, mi bili slobodni. Tuzla je 7. novembra dobila Front Slobode. Izgubila ga za vrijeme vladavine bivšeg ili sadašnjih SDP-ovaca. Sramota da izgubimo Front Slobode, da izgubimo slobodu. Simbol otpora protiv jednoumlja, fašizma, represije. Ja sam za, jeste li vi? Što imamo novinara, iskusnih, i mladih, i starijih, koji znaju pisati, da obnovimo Front Slobode, na račun grada, da ponovo vratimo, dakle, taj simbol antifašizma, historijsko blago koje imamo. To je bogata tradicija, samo kad uzmete pogled. I to su ukinuli. A oni su antifašisti. Dobro sam vam rekao, anti-antifašisti. 120. Uklanjanje rušenih objekata koji narušavaju sigurnost. Da vidjeli ste, prođite kroz grad. Gledali ste onaj prilog, sad bi smilo u paralelni svijet. Prikazujem vam potpunu ruševinu. Kako ne možete naći na nekakvom, ne znam, brdu planini tamo. Potpuna ruševina. Par metara od korza. Na korzu gledate one fasade, sve ruševine.
Drvo raste, šuma raste iz zgrada. I sa strane, sa fasade, od ozgo. Na krovima. Šta ako se sruši? Strada neko. Svakog trenutka se može srušiti. Stare cigle, razno, gotovo, razno dalo se, sve. Za rušenje. Nešto kažu, nešto se ne može, kao, što ne može, idemo rješavati, hoću izvještaj. Zašto ne može? Kako može? Neću da bilo ko strada od rušenja zgrade, jer da imamo ruglo. I brojna rugla u gradu Tuzla, takve vrste, to vi znate, gledate. Jer nam našminkaju samo na jedan dio, a iza leđa imamo paralelni svijet. 121. Rješavanje čekanja u redovima. Kakve tu veze ima sa Tuzlom, ako mi se bavili čekanjem u redu za neku instituciju koja ne voli kantona? Ima. Tuzlaci čekaju. Čekaju neki drugi ljudi. Sasvim je nebitno ko. Ljudi čekaju u redu. Zima, snijeg, kiša, mokro, ovako, onako, dosadno, dva sata, tri. Čeka da te uvjeri kišicu ili nešto slično. Ili bilo šta, lična karta ili rješavanje bilo kakvog problema. To je sramota. To će se riješiti. Nije moja nadležnost, neće biti, nije nadležnost gradonačelnika, odnosno grada. Jeste kantona, federacije. A neće im dati mira dok to ne riješi. Zaštit ćemo građana od tog ponižavanja. A pogotovo nek se nauče koristiti kompjutere, sisteme, kompatibilnost, da se napravi svega, interkompatibilnost, šta god hoće, kako god hoće, neko to urade, da osiguraju ljudima da nema redova, gužve ili bilo čega. Pogotovo to neće biti u gradskoj upravi. Ima da sistem bude takav, da odmah dolazite, završavate, da vas vodaju gdje treba da idete. Ne da vam kažu, ne znam ja, ima da svaki službenik ima, to su prošle tačke, o tome neću sad predugo, je to ponovo vraćat se, svaki će biti uvezan, kad god dođete, a nešto niste kod tog službenika mogli završiti, ima da vas ovede tamo gdje treba. Nema više hodanja bez veze po hodnicima, traženja, zjelanja ili gledanja, šta ću kući sa sobom. Završavat ćete odmah sve što vam treba. 122. Klupe za druženje. Šta mi je cilj? Nakon ove socijalne distance, gdje su nas razdvojili, nisu nam dali da hodamo, razgovaramo, da se krećemo, dišemo, mislimo, idemo na posao ili bilo šta. Htjeli su da nas kontrolišu, da rade s nas, šta god hoće. Pokazalo se da mogu. A i nije uspjela, zaustavio sam ih. Sa saradnicima smo ih zaustavili. Ne znamo što će raditi dalje. Ako su vidjeli da mogu, opet mogu krenuti. To je druga tema, a ova vraćamo. Hoću druženje. Da sjedemo malo komšije, da sjedemo malo napolje. Klupe da imamo. Vidjeli ste da onih klupa pola nema, razrdano, opasno, istruhlo. Neki su čak spomeniće, samo stoje sa strane, nosači, nema sjedalice. A nije ni to dovoljno. U brojnim dijelovima grada želim napraviti, nije to skupo. Dogovorit ćemo saradnje sa poslovnim subjektima, pa nek se reklamiraju. Klupe sa stolovima, rubne i ove gradske mjesne zajednice. To su god, dakle, veća ta okruženja, gdje ljudi izraze zahtjev, gdje ima prostora da se može napraviti, a ima klupo tamo jedna, sto, pa ako može iz druga, s druge strane. Da malo sjedu, stavi neko će neku kafetu, termosku, nešto će. Onako sjest, pogledat, pročitat možda neke novine, donijet nešto, pogledat, možda i ovaj program neko pročita, pa pogledat šta je u njemu dobro, ima priliku da prelista. Hoću da ljudi imaju priliku da mogu gdje sjesti, da se druže, razgovaraju, ne bude samo mobitelom. Komunikacija između građana, klupa će privlačiti. I prikazao sam, već imaju, ljudi su sami pravili te klupe. Sami dođu pa naprave. Zauzmu javnu površinu, dođu neka inspekcija i otjera, opet oni vrate stave. Da mogu se tako družiti klupa sa stolom. Na to ćete dobiti. 123. Nivelacija poklopaca šahtova sa kolovozom. Idete cestom, ono, tu zvonu, du, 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 pa vazite, ono, malo, nešto, malo, par me, opet, du, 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 sve to valja platiti. Odoše amortizeri, gimljevi, ležaje, kinetički zlobovi, onakvi, onakvi, strada, sve. Sve se to plaća. I šta vi to niste dobili džaba? Nije pala s neba. Sve ste kupili kad ste uzeli auto. I sad to potuzli, neko nije nivelisao šaht sa kolovozom i non stop, du, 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 i tamo gdje valja cesta. Do dukanja, non stop dok vozite. E pa neće toga biti. Napravit će nivelaciju, poravnat će. Izvođači, radova, inženjeri, gospodo, neće toga više biti u Tuzli. 124. Smanjenje cijena parkinga. Negdje je povoljno, negdje nije. Ne može cijena biti dvije marke. Kulometu. Za sad. Drugo, pogotovo tamo gdje nema puno
zauzeti parking mjesta, držati visoku cijenu. Vidi se da zjola prazna i sad vi dođete, valja vas neko derat, 2, 3, 4 sata, ode, puno para. To će se smanjiti. Riješimo dakle tu okolnost, a već sam pričao o tome, vidjeli ste i prezentacije, parking prostori će biti napravljeni tamo gdje je potrebno, javne ustanove, UKC, bolnica, dođete, nemate gdje, ostavite auto, vrte se ljudi, pola sata, sat dok nađu parking prostor, da ostave auto nigdje bolesni ili nekom je došao u posjetu. Čak ljudi kažu dođu pa ostave negdje dole auto u gradu, taksijem gore da bi mogli izaći uopšte. A to se može u suradnji sa kantonom jer i kanton ima interes. Dolaze ljudi iz svih opština, pa iz federacije dolaze. Iz Republike Srpske dolaze na UKC Tuzla. Parking mora postojati i tu nema čak da se plaća. Kako plaćanje kad dođete pred bingo recimo ili bilo kako drugo mjesto gdje je market kakav veći, nema plaćanja, dobijete besplatan parking. A kad idete u bolnicu morate platiti. A neće toga biti u Tuzli. 125. Obezbijeti adekvatne pristupe osobama sa invaliditetom i dječaka lica na saobraćajnicama i ustanovama. Nema toga u Tuzli dovoljno. Ima, ali nema dovoljno. Evo pogledajte, recimo, samo jedan primjer. Evo, bingo, city center, trebate prijeći tamo gdje je glavni ulaz na drugu stranu, ima trotuar, niti s ove strane, niti preko tamo onog dijela koji je u sredini saobraćajnica, nema čak ni asfalta. Nisu betonirali. I onda majke s djecom, kada pređe pješački prelaz, pa treba da nastavi dalje preko druge saobraćajnice, obilazi okolo preko travera ovam blatu. Što će to utuzeti? Sramota da budu takve stvari, tako ruglo. U Gursuzu, neće toga biti. Ljudi moraju imati mogućnost da se mogu kretati. 126. Odmah sanirati oštećene stubove električne rasvjete. Brojni su stubovi bez poklopaca, zarđali, istrugli. Ja sam čak inovirao da u Tuzli postoji, evo sad trend, svi znamo za ležeće policajce, u nas postoje ležeći stubovi. Stoji onako stup, onaj, kabla vidite, oko prevrnut. Frtaj stup. Nikom ništa. Vidit ćete to. Ili ste vidjeli, svejedno kad budete pratili ovaj program. I to je bilo video prezentacije. 127. Adekvatno osvjetljenje svih pješačkih prelaza. Nemamo pješačke prelaze osvjetljenje adekvatno. Mora pješački prelaz imati, dakle, rasvjetu adekvatnu da pješak može biti siguran kada prelazi, da ga vozač može uočiti. Ne smije niko da strada zbog nečega što ne zahtijeva puno sredstava, što je zakonska obaveza svakako. 128. Unaprijediti rad Doma zdravlja Tuzla. Imamo predugo dijagnostičkih čekanja. Ljudi, kada se razbole, njima treba ličenje odmah. Sad ćete mi reći, doći me za 5 mjeseci ili za godinu. Da bi ja nešto pogledao, nekakav nalaz ili nešto slično. Ne kažemo da je loše. Ali kažemo nije dobro. A kako može biti bolje? Pa milioni maraka stoje u zavodu javnog zdravstva tamo neraspoređeni. Puni para. A mi ovamo nemamo ljekara. Nema mogućnost da se očita nalaz kad dobijete rengenski ili nešto slično. I sad kriv gradonačelnik, kriv direktor. Pa jes kriv gradonačelnik jer može to uraditi. Može vršiti pritisak. Može izaći na Trg slobode i okupiti 1000 ljudi. Dođite građani, hajmo pred kanton. Daj da vidimo premijeru, hoćeš riješiti ili nećeš. Hoću novac. Hoću obezbeđenje za nove ljekare. Novu opremu. Znači ljudi stradaju zbog toga što nema opreme. Može se sve uraditi, samo treba htjeti. Na hrabrost ne biti kupljen. Eto, to je to, ne biti ucijenjen, uslovljen. Kad imate gradonačelnika koji je nikakav onako, baš ga briga, cijenili ga, svi znaju šta je radio, ne smije mrniti progovoriti, šta onda možete raditi s njega, šta hoćete. Kad dođe nešto traži, vidim pa kažemo, šta sam došao. To je jednak meni kažu tako, pa će vidjeti kako će biti. 129. Uvesti redovan obilazak mjesnih zajednica u Tuzli. Mora biti ta interakcija gradonačelnika sa građanima. Ja neću biti salonski gradonačelnik. Sad ja sedim na nekoj fotelji, imam nekakav kabinet, ne primam građane, baš me briga, dođe nekad na vijeće, slikavam se tam gdje treba da idem, da bi ja bio eto gradonačelnik. Nema od toga ništa. Na terenu. Ja to već radim. Na terenu sam, razgovaram, uživam u tome. Neopisivo je. Kad razgovarate s ljudima, na način da blokada koja je do tada bila, gdje ne smiju progovoriti, gdje ću ja, kaže, reći. Pa ja ako kažem, može mi šta ko zamjeriti.
gdje ljudi govore, progovaraju. To mi je bio cilj. Gdje god mogu probuditi otpor koji do sad, dakle, imamo ono progovoru. Hoću otpor svemu loše. Hoću kad je dobro da bude bolje, da kritikuje, kaže, jes mi dobro, ali vidi, ona je tamo ima bolje, kaže, hoću još bolje neg njegovo. A ne grozno, užasno, ni puta, ni kanalizacije, ni trotoara, ničega, i šute. Prođe jedan, rekao, da te snimim. Nemoj, kaže, meni ide na šišanje. Šta sam mogu reći mu? Pa zato da si šišaju, jer šutim. E sad to progovaranje me oduševljava. Ljudi govore, zovu me. 100 poziva imam sad, moram stići. Ali ja rad i u smjenama ovo hodati sad obilaz teren. Hoće ljudi da se snimi. Hoće da govore, hoće da kažu. Dođu da snimimo, da pokažemo šta ne valja. Skupili smo pare, nisu radili. Vidio i rupa, vidio ovog ovde, vidio onog ovde. Ili prijedlog, ovo može biti bolje. Dajte da uradimo, evo ovde me raja, napravimo djeci igralište. Malo prigodnog sadržaja, da se djeca igraju. Šta će, nema kud. Ne može samo u kući plazat na mobitel. Ovo da li će? Treba malo izaći napolje. Rekreacije. Dakle, obilazit ćemo mjesne zajednice i na taj način biti u interakciji sa građanima. Gdje će moći odmah na licu mjesta reći što ne valja, što treba da bude bolje, pomoće nam svima, svima će nam biti dobro. E sad nastavak na ovo je točka 130. Inovirati web stranicu grada Tuzla u cilju adekvatnog javnog servisa građana. Odaće se po terenu. Ali hoću stranicu, već sam rekao, gdje će biti mogućnost da građani upišu šta god hoće. Bez cenzure i brisanja. Neko vano, neko ovako, neko opsovo, ne veze, ima razno razni, ne veze. Ali će biti tih brojnih koji će reći dati dobar prijedlog kako grad može biti bolje, ili sugestiju šta ne valja u smislu da se riješi. Ne mogu ja znati sve. Rekao sam da će gradonačelnik će tražiti od savjeta mjesnih zajednica, službi, hoće informaciju o svemu na terenu. I da se odmah sve rješava. Ali bolje je kad ima tu informaciju od građana. Javno, svi će vidjeti, sve službe. Ne može reći, ne znam. Kako ne znaš, onda vidi, građan je napisao, slikao, poslao, aplikacija stoji, sve je evidentirano i mi nismo radili. Rupa stoji negdje i mi gledamo u tu rupu. E, neće više toga biti. Sa ovakvom, dakle, web stranicom grada Tuzla, koja će biti inovirana, ažurirana, bolja, interaktivna, neće biti ove okolnosti da, pa smiješno, nekakav gradonačelnik bivši imao brojne one nekakve svoje, nekakvih pratlaca, nešto im nije ni puno. 11.000, znam se, 22 godine ste gradonačelnik, imate 11.000 pratlaca. I sad ovaj novi dođe i nastavi se na njega sad, on to koji on ima, toliko. Pa smiješno kad odete dole, ovaj govori u svojima, ovaj gor piše drugi. Nema toga. Svako kad krene ima da radi od sebe. Šta si počeo od početka, šta si izgradio. A ne nastavljam se na navode nešto šta je neko radio, pa nije čak ništa. To nije bilo niti aktivno. Ali nekakvi 11.000 ima, svako biva njega prati. To je to, gradonačelnik. 131. Rješavanje problema pasa lutalica. Pa ovdje dodati i svih tih životinja kojima treba pomoć. Maca ili slično. Imao sam priliku. Maca povrijeđena, ja zovem našu veterinarsku stanicu, doktora Farizbegovića. Dođu odmah, uzmu, saniraju, pomognu. Izliječe, udome u inostranstvu. Je to, ajmo mi sad ubijati po gradu. Ne, nema više toga. To mi je cilj pojačati. Dati maksimalni doprinost javnoj veterinarskoj stanici Tuzla, javno preduzeće i njihovom osoblju, da se brinu o gradu, nema lutalica, da smo zaštićeni, da ne ugrožavaju zdravlje života, djecu ili da djeca ne dobiju strah od psa koji može nasrnuti na njega, ali da zaštitimo sve te životinjice od povreda, od bilo čega, zime, šta god, nađete smrznuto, vidim ljudi, hoće počesto nahraniti macu ili nešto slično, ili cuku, treba im zbrinjavanje. Dakle, ta interakcija naše veterinarske stanice Tuzla sa Evropskom unijom šire mora biti pojačana kako bi na human način uklonili, dakle, sve lutalice sa područja grada Tuzla i pomogli svim životinjama da se ne muče, da imaju zbrinjavanje. Moramo biti humani prema ljudima. Nemojte zaboraviti sad da kažem zbrinjavanje sa životinjama, gdje su ostali. O svemu smo ih kroz netačke prezentirali što treba uraditi, a vidjet ćete i ovdje što je potrebno još da uradimo.
Park Tuzlaka 132, u cilju motivisanja za dalji razvoj Tuzle. Treba napraviti jedan prostor gdje će biti prezentirano šta smo mi to kroz našu historiju u Tuzli imali ljudi koji su zaslužni za Tuzlu. Ne ove fašiste što su ovi iz SDP-a pravili im ulice. Dakle, su zaista ljudi koji se borili za Tuzlu. Od kad god postoji Tuzla, od tog 1000 godina. Dakle, mora imati mogućnost od kad god postoji Tuzla. Dakle, da imamo evidenciju ko je bio zaslužan za grad. Ne laž, ne obmanu. Ne oni koji su bili protiv antifašizma i favorizovali fašizam, a sad se predstavljaju glume da su antifašisti, nego istinske borce za ljudska prava, za pravdu. Kako bi se, ne samo radi njih, pamtilo i afirmisalo šta su radili, nego budila svijest kod svih u buduće da idu istim putem. Borba za ljudska prava, za pravdu mora biti prioritet. I takvi ljudi moraju biti, imati svoje mjesto u Tuzli i pamćenje od strane Tuzlaka. To je jedini način da se izborimo za sigurnu budućnost. 133. Pa sad, ostavit ću ovo možda za kraj, pošto, a neću. 133. Instalacija panoramskog kotača. Bi li bilo lijepo u Tuzli da imate lako lijepo šaren, fin, panoramski točak. To je sad popularno. Svugdje ima, ko susjeda Varaždin, Osijek, gdje god odijete, imate. U nas nema. Šta je to problem? Nije to skup. Nije to ni puno novca. Gledali smo koliko to košta, pa to je relativno malo para. Da imate lijep panoramski točak, atrakciju u sred grada. Da nemate samo turističku atrakciju 3 mjeseca, onako ne pada kiša, ako pada 2. Cijelu godinu da imate svakodnevnu noć atrakciju, ljudi dolaze iz cijelog kantona, da imaju priliku panoramski gledati Tuzlu. Zaradilo bi se tu par. To što bi se uložilo, to je mizerno. Još možemo saraditi sa poslovnim subjektima, da zajedno imaju svi reklamu na onim kabinama, pa nek se reklamiraju. To možemo bez ikakvih ulaganja dobiti panoramski točak. Ako je moguće, arhitektonski, čak i na Trgu slobode. Hajde, neko će reći panonici. Na panonici se ništa neće graditi dalje, dok ne provjerimo stabilnost terena. Hoće sigurnost ljudi, već sam rekao više puta, tamo je bilo nekontrolisano izloživanje, tamo se ne smije ništa graditi. Zabrajeno, a gradili su svašta. Još dođe 10-15 hiljada ljudi, ja neću rizik. Niko ne smije da strada. Prva stvar koja će biti novac sa geoispitivanje, šta je ispod Panonskih jezera, jer sigurno ako nije, da se uredi i uradi šta je potrebno. Imaju načini kako se može obezbijeti sigurnost Panonskih jezera, a da se ne desi kao što najmoćno će imao situaciju propao. Šta ako propade jezero, a ljudi tu? Tog neće biti. Obezbijet ćemo sigurnost Panonskih jezera, ali dakle i ovih okolnosti. I evo, taj točak će biti nešto kotačka, god dođete. To će zaista biti atrakcija. Privlačno sve. 134. Pardon. Djelovanje prema višim organima radi omogućavanja realnog povećanja plata radnih mjesta, posebno cilj zadržavanja mladih u gradu Tuzla i omogućavanja boljeg života već zaposlenim građanima, a time je realnog omogućavanja povećanja penzija. Eto ono, kad se bavimo svim problemima. Sve je problem na kome. A kaže, gdje su plate, penzije? Jeste, tačno. Nije to nadležnost gradonačelnika u punom smislu riječi, jeste dijelom tamo gdje morate otvoriti, dati moguće poslovne zone. Neko kod nas što imate vrlo malo tih objekata u Živincama, recimo u grade Živince nemate više gdje staviti. Svi su tamo otišli. Što tu ljudi idu u Živince, a nisu u Tuzli? Šta je to pametniji taj gradonačelnik Živinica, a ovaj naš nije? Pa ako ne zna se, pa pitamo. Halo ba kolega, šta si to ti napravio? Pa svi tebi dolaze. A ovamo niko neće u Tuzlu. Ili ne daju u Tuzlu. To je jedno. To je ono, hajde što može gradonačelnik. A ono što ne može. Kako obezbijediti generalno opšti problem povećanja plata? Pa jednostavno je smanjenje doprinosa. Imaćeš veću platu odmah. Ali će neko reći, planjuje se punjenje budžeta. Jeste. Ali u situaciji kad vi imate jednog na jednog uposlenika, 1,1 uposlenik na jednog penzionera, a da bi država bila funkcionalna ili grad, morate imati 3 uposlena na jednog. S 2 ste već u krizi, a mi smo 1 na 1. Vrlo brzo neće biti
moguće puniti fondove. Zato su i prebacili penzioni fond na budžet federacije. Ne može se puniti. Nisu oni to bez veze prebacili. Nema punjenja fonda. Mi ćemo sada kad krenu 55 godina, 60 ovih u penziju za 5 godina narednih, a njih je oko 40% u sistemu. Znači ta situacija će biti pola uposlenog dnevnog penzionera. Šta onda? Ko će zarađivati penzije, plate ili slično? Moramo smanjiti doprinose, obezbijediti poslodavcima da imaju mogućnost da povećaju plate, da prime nove uposlene, da mladi ne odlaze. I opet ćemo imati isti novac u fondu, u budžetu. Samo što će svi imati veću korist, veću platu, veću sigurnost, neće morati ići vani. Poslodavcima će biti lakše, mjesto daje oko 70% doprinosa, smanjite mu bar na 40-30% će dati u platu. Opet će to sve biti isto. Ali će biti svi zadovoljniji. A ovako će, naravno, ostati siva ili crna zona, radi na crno. Neki dan u sudu, jedan čovjek, onako, predmet neki, pita ga, sudija, radiš, radim, gdje? Pa kaže, na crno. Pa gledamo mi svi sad, ono čovjek lanu, ti što će radiš na crno? Šta će ljudi pošteni kažu? Šta će nema, kaže, mora. Kazda nema para da da platu i doprinose, šta će mora? Čitaš presimo preko toga, jer to je bila samo formalnost, no usputno uzimanje podataka radi identifikacije. Ali govorimo o stanju u kakvom se nalazimo. E, to je sad malo objašnjeno u ovom programu u konkretnim činjenicama, ne bi vas sad zamarao, ali suština je, gradonačelnik što nije ovlašten s ono zakon o lokalnoj samoupravi, ima pravo koji svaki građanin traži da bude bolji na svakom nivou kantona, federacije, države. Kritikovati, buniti se, ukazivati. Ako jedan čovjek može da odradi nekakav posao koji je gotovo bio nemoguć, evo konkretno, oborio sam COVID mjere, svih vlada, pred Ustavnim sudom dokazao da smo bili u pravu, da su oni kršili vladavinu prava, demokratskog poretka, ozbiljno kršenje ljudskih prava. Uspjeli smo zaustaviti, proširiti slobodnu teritoriju na Europu. Pa kako ne mogu uspjeti zaustaviti, ako imam iza sebe čitav grad, kao gradonačelnik, sve vlade, sve ono što rade loše. Samo kažemo građani, ja kao gradonačelnik idem prvi na Trgu slobode, se okupimo ako treba zajedno, pješke, autobusom, gdje god treba, ali neće nas više maltretirati, ponižavati, iživljavati se na nama. Idemo rješavati sve probleme. I za nas i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Pa šta? Borit će se zato što želim da se bori za cijelu BH. Jer mi ne možemo biti ostrvo, ne možemo se izdvojiti. Da bi napravili nama dobro, pa ja napravite svima. Nije problem. Radit ćemo to. To je naš lični interes. Vas i mene, svi i nas. Da grad bude bolje, ljepši, uredniji, sigurniji, pošteniji. Ali država mora biti, da bi opet bio grad takav. Nije meni mrsko. Znam kako mogu. Sa snagom koju bih tada imao, kao gradonačelnik Tuzle, u ime vas, morali bi raditi za sve nas. Ima 135. Ona se zove ITD. Šta je ona? A nije ovdje sve gotovo. Nije ovih 134 do sad. Nije to da ćemo mi stati na tome. I to mi dalje. Gdje god ima problem, evidentirati ga. U plan djelovanja, rješavati ga. Što god vi smislite da pored ovih 134 tačke treba još uraditi i još plus ovi kapitalni projekti. Dakle, nisu oni sadržani na tačkama. Pisat ćemo plan djelovanja. Biće zajednički plan djelovanja gradonačelnika. Ne samo njegov, moj, nego i vaš. Inovirat ćemo to. Unapređivat ćemo. Kome god što nam pone da je u interesu grada, s malo sredstava, malo vremena, što da ne. Svaka ideja će dobro doći. Da nam grad bude ljepši, sigurniji, bolji. Da više uživamo u gradu. Da imamo nešto što će biti primjer cijeloj Bosni i Hercegovini. To želim da napravimo. Tuzle s vama. Mogu sam. Mogu i dalje nastaviti kao do sada boriti se. Mijenjati sve ovo što su oni uradili loše. Tjerati ih. Privatizovali su i sva javna preduzeća. I to su radili. Sve su to zaboravili. Sve se mi natjerao da vratimo. Neka čak eto nisam, nažalost, uspio saobraćajna preduzeća. Ips, nemamo. Kad se to onaj stari. A rješavat ćemo i te probleme. Možemo. Kad sam uspio sam tjerati i natjerati da Tuzla bude pa bar prepoznatljiv grad po tome da ipak nije to toliko loše. Dok ne zagrebete po površini pa ne otkrijete šta je dole, ono sve što su sakrili od nas. A što može biti mnogo bolje. Dakle, možemo to raditi. Još jednom ću se vratiti na dio koji sam istakao. Znam šta u Tuzli ne valja. Čije u Tuzli. Znam zašto nije moglo ili zašto neko nije htio da to uradi.
Možda još najvažnije, znam kako to treba uraditi. Sad je do vas.